Dobra večer, u Dnevniku gledajte. Lideri HDZ-a Bosne i Hercegovine, SDA i SNSD-a razgovarali o formiranju vlasti u Bosni i Hercegovini. Traži se način za što skorije formiranje vijeća ministara BiH. Sindikat doktora medicine i stomatologije Unsko-Sanskog kantona od jutro su u generalnom štrajku. Tretiraju se samo hitni pacijenti. Više evropskih zemalja odbacuje zahtjev američkog predsjednika o povratku pripadnika ISIL-a u Evropu. Kako otkočiti formiranje vlasti u našoj zemlji? Bilo je ovo glavno pitanje sastanka predsjednika SDA, HDZ-a Bosne i Hercegovine i SNSD-a. Prioritet je uspostavljanje vijeća ministara Bosne i Hercegovine, ali zvaničnog dogovora još nema. I današnji sastanak rezultirao je tek dogovorom o novim sastancima. Formiranje vlasti na državnom nivou zapelo je na imenovanju Zorana Tegeltije, kadra SNSD-a na mjesto predsjedavajućeg vijeća ministara BiH. Niko nema ništa protiv imena, ali iz SDA i dalje insistiraju da SNSD prvo prihvati nastavak NATO puta naše zemlje. Ima li kompromisa i ko bi mogao popustiti nije ni malo jasnije nakon današnjeg sastanka, jer do detalja, poručuju iz SDA, još nisu stigli. Nismo danas o toj stvari razgovarali, nismo još uvijek dotle došli. Dakle, probali smo ići od lakšeg, jel što kažem, kad težemo o tome ćemo razgovarati na nekim sljedećim sastancima, ali mislim da jednostavno svi trebamo naći načina da se u skladu sa ranijim zakonima stvari kreću u Bosni i Hercegovini po svim bitnim pitanjima, pa i po pitanju aktivacije mapa. Zbog zastoja u formiranju vlasti nisu zabrinuti ni u SNSD-u. Jasno je da se bez njih na državnom nivou ne može. Samo je, kažu, pitanje vremena kada će se cijela priča ubrzati. Mi iz SNSD-a sa koalicijim partnerima, sa kapacitetom koji imamo u okviru predstavničkog doma 9 poslanika i u okviru doma naroda imamo od 5-4 iz SNSD-a, smatramo da smo nezaobilazan faktor u tom. Nema, koliko vidim, nema tu neke posebne problema da Srbin bude predsjedavajući i čak i za ime koje smo ranije pominjali, isto tako nema neke posebne probleme. Sličan stav ima i predsjednik HDZ-a BiH. Ne smije biti uvjetovanja i treba iskoristiti zamah sedmice u kojoj se očekuje formiranje Doma naroda Federacije, ali i izbor delegata za državni dom naroda. Idući sastanak mogao bi, kažu, biti mnogo konkretniji. Kako ćemo imati imena ako nemamo resore? Mislim, trebamo biti ozbiljni, idemo korak po korak, pa ćemo vidjeti koji su to resori. Različite su želje. Ja mislim da već naredni sastanak, ako dogovorimo da ubrzano idemo, tad ćemo morati imati resore, a to znači pomalo onda imena, to je tako. Naredni sastanak u ovom sastavu trebao bi biti početkom iduće sedmice. U međuvremenu bit će održani sastanci sa mogućim partnerima za formiranje vlasti na federalnom nivou. Do kraja sedmice očekuje se sastanak SDA sa blokom koji čine SBB, PDA i ASDA. Nekoliko sati ranije predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović u Mostaru je nakon sjednice predsjedništva stranke rekao da je sasvim izvjesno da će Dom naroda parlamenta Federacije na sjednici zakazanoj za srijedu dobiti svoje vodstvo. Rekao je da u HDZ-u BiH smatraju da pozicija predsjedavajućeg treba pripasti Hrvatima, zbog čega ova stranka ima svog kandidata. Na istoj bi sjednici, najavljuje Čović, trebao biti usvojen i budžet Federacije Bosne i Hercegovine. To smo sve dogovorili, mislim da imamo dovoljno ruka i za zakon o izvršenju proračuna, tako da već taj dan predsjednik federacije može potpisati dokumente, objaviti sve, tako da faktički od četvrtka federacija u punini može raspolagati svim proračunskim sredstvima. Kako su protivnici sistema postali pokretne mete i državni neprijatelji broj 1, na čemu se testira moć članova predsjedništva? Smije li Dodik pristati na map? Političkih blokova za vlast ima. Onaj koji predvodi Radončić sve bliže Izetbegoviću. Čije interese zastupaju Hrvat Edin Fejzić i Srbin Mirsad Izdar. Sve ovo u političkom magazinu Mreža gledajte odmah nakon Dnevnika 2. Iako proces formiranja vlasti u Zeničko-Dobojskom kantonu nije završen, već su počele prve rekonstrukcije. Prva na redu je rekonstrukcija skupštinskog rukovodstva, a taj je proces počeo na današnjem zasjedanju i do izmjenama u vrhovima stalnih radnih tijela.
Stalna radna tijela Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona formirana 29. novembra prošle godine nakon promjene skupštinske većine na današnjoj sjednici su rekonstruirana. Na hitnim sjednicama klubova Bošnjaka i Hrvata predloženi su kandidati za novo skupštinsko rukovodstvo iz ovih naroda. Sada sljedeće je da se normalno zakaže komisija za izbor imenovanja koja će potvrditi ove prijedloge i posle toga ide normalno skupština koja će imenovati novo rukovodstvo. Pravimo sve pretpostavke da bi mogli žurno što u kraćem roku imenovati novu vladu Zeničko-dobojske županije. Budući da na kolegiju nije bilo govora o ovim aktivnostima klubova, aktuelni predsjedavajući je upozorio da njihove današnje odluke, iako legitimne, nisu legalne. Trebalo ići u izmjene poslovnika u tom smislu da klubovi Bošnjaka, Hrvata i Srba koji su inicijalno davali prijedloge mogu davati prijedlog za razrješenja, toga nema u poslovniku. Ranije su stranačkim saopćenjima SDA i HDZ BiH zvanično objavile imena novih predsjednika klubova Bošnjaka i Hrvata, najavljujući rekonstrukciju skupštinskog rukovodstva i naredni potez, formiranje izvršne vlasti. Mi kao većina moramo se obezbijeti, dakle, u onom trenutku kad budemo vladali kolegijom skupštine, to će biti trenutak kada smo sigurni da možemo krenuti u dalje aktivnosti formiranja vlade, imenovanja vlade i tako dalje. U međuvremenu koalicijski partneri su podijelili resore, a uskoro slijede i kadrovska rješenja za premijera i ministre. SDA će uz premijersku imati 4, HDZ BiH 2, ASDA 3 i Stranka za BiH 1 ministarsku poziciju, a vlada bi, najavljuju, mogla biti formirana do kraja ovog mjeseca. Na jučer održanim prijevremenim izborima za gradonačelnika Doboja ubjedljivu pobjedu sa više od 30.000 glasova ostvario je nezavisni kandidat i aktuelni zamjenik gradonačelnika Doboja Boris Jeremić. Njegov protivnik Nebojša Šajinović, kandidat SDS-a, osvojio je 3.354 glasa. Jeremić je sinoć proglasio pobjedu, dok iz SDS-a, koji se suočava s dubokom unutarnjom krizom, navode brojne nepravilnosti tokom glasanja i najavljuju krivične prijave. Ovako se sinoć, sat nakon zatvaranja birališta u izbornom štabu Borisa Jerinića, proslavila njegova pobjeda. Osvojio je gotovo 10 puta više glasova od najozbiljnijeg protukandidata iz SDS-a, gdje smatraju da su na izborima grubo pokradeni. Ako će njima biti lakše, ja ću reći da mi nismo dobili ni jedan glas, ali i oni i mi znamo da to nije istina i da su rezultati opšta farsa. Ja bih pozvao ovdje, kažem, kolege svoje i policajce i tužioce, jer sam bio i policajac i tužioc, da dođu. A oni svojim prijetnjama i ucjenama mogu se preseliti samo u drugi grad, jer u Doboju neću dozvoliti da ikome prijeti. To im ja sada poručujem s ovog mjesta, a to ćemo vidjeti u narednom periodu. Iako u gradskoj izbornoj komisiji i policiji ističu da nije bilo većih incidenata na biralištima, u SDS-u ističu da je uz izborne malverzacije bilo čak i prijetnji za ličnu sigurnost. Šajinovica u gradu kaže ne osjeća sigurnim i ističe da ga situacija u Doboju podsjeća na ratne godine. Od stanja uopšte u gradu i od stanja po moju porodicu i mene zavisit će neke moje odluke. Iz SDS-a najavljuju krivične prijave i pozivaju Centralnu izbornu komisiju da reagira. Čestitke novom gradonačelniku nije bilo. Ovo nije zasluženo, ovo nije časno, ovo je bila jedna prljava igra, neprljava, preprljava igra i naravno da neću da čestitam. Znači, sada, nakon održanih izbora, veliko je pitanje koliko će sve uzdrmati sam SDS. Do prije nekoliko mjeseci bilo je nezamislivo da će se u Doboju bivši lider SDS-a potpomognuti SNSD-om i strankama okupljenim oko njega, ali i SDP-om, SDA-om, DF-om, strankom za BiH na izborima suprotstaviti svojoj dojučerašnjoj stranci. Isključeni članovi dobojskog SDS-a postali su, čini se, najljući oponenti svojoj bivšoj stranci. Mi smo bili Srpska demokratska stranka. I mi ćemo ostati zajedno i mi ćemo biti Dobojlije, mi ćemo biti građani grada Doboja i borit ćemo se za sve jednog građana grada Doboja. A oni su se borili za svoje samo lične interese. Dobro upućeni najavljuju mogućnost da SNSD na narednim lokalnim izborima iskoristi rašomon u dobojskom SDS-u i ponovo se pojavi sa svojim kandidatom za gradonačelnika. Na ovaj način prvi put od osnivanja SNSD bi mogao imati svog gradonačelnika u Doboju, što podrazumijeva i redefiniciju nedavno uspostavljenih političkih odnosa u ovom gradu.
Na prijevremenim izborima građani Bosne i Hercegovine izabrali su načelnike i gradonačelnike u 9 BH općina i gradova. Izbori su održani u Doboju, Trebinju, Bosanskom Grahovu, Bosanskom Petrovcu, Bužimu, Domaljevac Šamcu, Drvaru, Kaknju i Ribniku. Pobjedili su kandidati vodećih političkih stranaka SNSD-a, HDZ-a, SDA, ali i neki od nezavisnih kandidata. Prema podacima CIK-a BiH, ukupna izlaznost birača bila je 48,29%. Izborni dan na većini biračkih mjesta protekao je uz manji broj nepravilnosti i evidentiranih proceduralnih propusta u radu biračkih odbora, saopćeno je iz koalicije Pod lupom. Utvrđene rezultate prijevremenih izbora za načelnike i gradonačelnike Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine objavit će 27. februara. Sindikat doktora medicine i stomatologije Unsko-sanskog kantona jutros je stupio u generalni štrajk zbog nepoštivanja kolektivnog ugovora, odnosno izostanka drugog povećanja plaće koje je bilo dogovoreno još za novembar prošle godine. Iako su kolege u nekim ustanovama dobile drugo povećanje plate, oni su u duhu sindikalne i kolegijalne solidarnosti u potpunosti podržali štrajk. Drugo povećanje plate nije uračunato ljekarima zaposlenim u kantonalnoj bolnici dr. Irfan Ljubijankić, općoj bolnici u Sanskom mostu te domu zdravlja u Bihaću, što je negdje oko 70% ljekara koji rade na području tog kantona, rekao je predsjednik sindikata doktora medicine i stomatologije Unsko-sanskog kantona. Istaknuto je da neće odustati od svojih zahtjeva. Mi smo naravno upozoravali na sve druge uslove, na sve druge stvari koje nas opterećuju, za koje mi nismo direktno odgovorni. U prvom redu, jedna sad nova situacija prije nekoliko dana, da 4 mlada doktora napuštaju kanton. Mi više nikakvim riječima ne vjerujemo, vjerujemo isključivo sredstvima koja treba da budu na našim računima. Kada svi ljekari dobiju zaostale plate u skladu sa odredbama kolektivnog ugovora, mi ćemo tada prekinuti štrajk. Resorna ministrica Nermina Ćemalović napomenula je da je vlada Unsko-sanskog kantona planirala određena financijska sredstva za pomoć ovim zdravstvenim ustanovama, ali da do usvajanja budžeta ne mogu ništa uraditi. Mi kao vlada i ministarstvo ne možemo djelovati, pošto je u toku odluka o privremenom finansiranju. Dok se ne usvoji budžet, doista nema te financijske injekcije ni pomoći ka tim zdravstvenim ustanovama. Doktori medicine i stomatologije na području Unsko-sanskog kantona potvrdili su da se štrajk odvija prema zakonu o štrajku, te da poštuju odredbe sporazuma o minimumu poslova za vrijeme generalnog štrajka. Životno ugroženim pacijentima odmah se pruža neophodna medicinska pomoć, dok se trenutno ne tretiraju takozvani hladni slučajevi. Za vlasti federacije Krivaja iz Zavidovića već dva desetljeća je nerješiv problem. Ogromna imovina tog poduzeća u međuvremenu je obezvrijeđena. Prije 8 godina proglašen je stečaj. Prije 3 godine u tom postupku je prodan dio kapaciteta koji čine integralnu proizvodnju i najavljeno njeno oživljavanje kroz poduzeće Krivaja Mebel. Za kratko vrijeme i to je poduzeće otišlo u stečaj nakon otvaranja spora u vezi sa nepoštivanjem kupoprodajnih obveza kupca, odnosno vlasnika novog poduzeća. 3 godine nakon što su stečajna uprava industrijskog preduzeća Krivaja u stečaju i oko 450 radnika preduzeća Krivaja Mebel u stečaju pokrenulu tužbu za raskid kupoprodajnog ugovora sa ortačkom grupom koja je u stečajnom postupku kupila imovinu nekadašnjeg giganta, domaće pravosuđe je odlučilo. Sada više nema sumnje da se ugovor sa ortačkom grupom neće raskinuti jer je u 3 sudske instance do Vrhovnog suda odlučeno da se ortačka grupa zadržava u poslu i da će nastaviti raditi. Ključno je pitanje ko će provesti pravo u ovoj državi, ko će dozvoliti ortačkoj grupi da uđe u Krivaju. Budući da je osnov za tužbu bilo neizvršavanje obaveza po kupoprodajnom ugovoru za suprotnu stranu u ovoj priči, to jeste pravno, ali ne i faktičko stanje. S tim nije riješeno. Da li je plaćeno, nije plaćeno. Da li se ispunjavaju obaveze po ugovoru, a dva su elementa ključna. Jedan se zove ispunjenje kupoprodajne cijene, a drugi se zove zapošljavanje radnika. Najmanje 800. U tom parničnom postupku nije uopšte u meritumu odlučivano u odnosu na ništavost ugovora o reprogramu i preuzimanju kreditnih obaveza, koji je ključni u tom dijelu, obzirom da je na osnovu tog ugovora upravo sačinjen aneks na kupoprodajni ugovor.
na način da se preuzimanjem i isplatom kreditnih obaveza smatra isplaćena kupoprodajna cijena. U kupoprodajnu cijenu tvrde uračunato je i preuzimanje kreditnih obaveza prema Razvojnoj banci Federacije iz perioda kada su prethodne stečajne uprave pokušavale pokrenuti proizvodnju i sačuvati radna mjesta u Krivaj. Tu obavezu je preuzelo, ali ne i izmirivalo novo formirano preduzeće Krivaja Mebl u vlasništvu Ortačke grupe, zbog čega je Razvojna banka Federacije pokrenula parnični postupak pred Općinskim sudom Zenica. Čekajući ishod tog postupka, općinska administracija osporava Ortačkoj grupi upis imovine, iako u ovom trenutku za to nema pravnih prepreka. Tužilaštva bi ozbiljno trebala da se pozabave pitanjem ko u ime države, pa i načelnik općine, ozbiljno zloupotrebljava svoju poziciju, radeći suprotno sudskim odlukama. Država je zakazala. Premijer Fadil Novalić, koga sam ja izvijestio prije 4-5 mjeseci o ovome, to odlično zna. Dakle, tužilaštvo Zeničko-Dobojskog kantona to odlično zna. I odgovor je uvijek isti. Ne možemo se suprotstaviti radnicima. Socijalna osjetljivost, ma šta to značilo, bila je argument svima koji su protekle dvije decenije, koliko traje promjena vlasničke strukture u nekadašnjem gigantu, odnosno njegovo propadanje, bili akteri priče o Krivaj. Nažalost, to je bio često i paravan za nezakonitosti, zbog kojih je desetine istraga i sudskih procesa u toku. Posljedice očite, pravna nesigurnost za ulagače, a radnici stalni adut u rukavu svih pozicija i opozicija i dalje obespravljeni. General Armije Republike Bosne i Hercegovine Ramiz Dreković izjasnio se na sudu BiH da nije kriv za ratne zločine nad srpskim civilima na području Kalinovika 1995. godine. Optužnicom se Drekovića tereti da je za vrijeme rata i oružanog sukoba u BiH u svojstvu komandanta 4. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine postupao suprotno odredbama Ženevskih konvencija o zaštiti civila za vrijeme rata. Dreković je i ranije negirao optužbe koje mu se stavljaju na teret. Podsjećamo, uhapšen je 5. decembra prošle godine u Sarajevu, a po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine. Ratni zločinac Ratko Mladić požalio se na zdravstveno stanje pred Međunarodnim mehanizmom za krivične sudove u Hagu, gdje je održana statusna konferencija u ovom slučaju. Mladić je poručio da mu se zdravstveno stanje pogoršava, iako medicinski radnici tvrde da je stabilno, a odbrana je zatražila omogućavanje njegovih daljnjih pretraga i liječenja u Srbiji ili Rusiji. Tužilaštvo je odgovorilo i na zahtjev za privremeno puštanje na slobodu, ali odluka još nije poznata. Podsjećamo, prvostepena presuda Mladiću izrečena je u novembru 2017. godine, kada je zbog zločina, uključujući i genocid, osuđen na doživotni zatvor. Moram napomenuti da medicinsko osoblje u pritvoru daje medicinsku dokumentaciju na jeziku koji ja ne razumem. Na sreću, moji advokati uspevaju da prevedu i objasnili mi o čemu je ta dokumentacija prilikom njihove posete. Prema toj dokumentaciji konstantno se ponavlja da je moje zdravlje stabilno ili nepromenjeno. Međutim, i moj organizam i tako kako se ja osjećam i govore suprotno. Najmanje 13 osoba je ubijeno, a 25 ranjeno u dvostrukom bombaškom napadu u sirijskom gradu Idlibu, koji je pod kontrolom ekstremista. I Sirijske observatorije za ljudska prava navode da je riječ o bombama podmetnutim pod automobil i motocikl. Pokrajina Idlib je posljednja i najveća enklava pod kontrolom sirijske opozicije i bila je pošteđena velike ofanzive vladinih snaga od septembra uspostavom tampon zone koju su dogovorile Rusija, saveznica predsjednika Bašara el-Asada i Turska saveznica pobunjenika. Poziv američkog predsjednika Donalda Trumpa Evropljanima da preuzmu stotine svojih državljana koji su zarobljeni u Siriji kao borci ISIL-a naišao je na kritike u Evropskoj uniji. Dodatni problem stvara i to što u Siriji nisu zarobljeni samo borci ISIL-a, već i članovi njihovih porodica. Kada je 2015. godine Šamima Begum kao 15-godišnja djevojka sa još dvije drugarice pobjegla iz Velike Britanije da bi se pridružila ISIL-u, cijeli svijet je pratio potragu za njom. 4 godine kasnije pronađena je u izbjegličkom kampu u Siriji. Nisam znala u šta se upuštam. Nadam se da će dopustiti moj povratak, ako ništa drugo, onda barem zbog mog djeteta.
Nakon smrti dvoje djece i supruga, inače pripadnika ISIL-a, trećem, tek rođenom djetetu kaže da želi priuštiti bolji život. Dodala je da prije smrti djece nije razmišljala o povratku i da je bila zadovoljna svojim načinom života u Raki, nekadašnjem uporištu ISIL-a. Jeste li znali da je ISIL vršio smaknuća, obezglavljivao ljude? Da, znala sam za te stvari. Meni je to bilo u redu u početku. Znate, postajala sam veoma religiozna, malo prije svog odlaska. Iz onoga što sam čula, islamski zakon to sve dozvoljava. Tako da je meni to bilo u redu. Šamima, pokažite mi gdje poslanik kaže da su takva djela opravdana. Zapravo, kaže sasvim suprotno. Oduzimanje jednog nedužnog života je kao da ubijete cijelo čovječanstvo. Gdje piše da je dozvoljeno obezglavljivanje ljudi? Objavljivanje intervjua sa Šamimom poklopio se sa zahtjevom američkog predsjednika Donalda Trumpa, koji je od Europe zatražio da primi nazad više od 800 boraca ISIL-a uhapšenih u Siriji. U suprotnom, zaprijetio je da će ih osloboditi. Njegov zahtjev, koji je među članicama Europske unije dočekan prilično hladno, našao se na dnevnom redu sastanka šefova diplomatija Europske unije. Vraćanje bi bilo jedino moguće ako možemo garantirati da će te osobe biti odmah odvedene na sud ili u pritvor. Postoje razlike između onih koji su bili borci i njihove djece i to je problem o kojem razgovaramo kako ga riješiti. Najveći izazov koji je pred Evropljanima je da zadržimo zapadno-balkansku rutu zatvorenom koliko je moguće i postavimo prepreke na tom putu da bismo izbjegli njihov povratak u Europu. Ekstremisti takozvane islamske države mogli bi uskoro biti istjerani iz svog posljednjeg uporišta u istočnoj Siriji. U jeku migrantske krize, svakodnevnih sastanaka radnih grupa s ciljem povećanja nivoa sigurnosti, raznih mjera opreza u borbi protiv potencijalne opasnosti od terorizma, s druge strane je paradoksalna situacija na sjeveroistoku zemlje jer je tamo ured službe za poslove sa strancima koji je smješten u krugu vojnog objekta. I dok stručnjaci upozoravaju na sigurnosni rizik, nadležni ne reagiraju. Gotovo svakodnevno pred ovom kapijom čekaju na registraciju u regionalnoj terenskoj kancelariji službe za strance. Da bi došli do nje, moraju proći kroz gotovo polovinu vojnog objekta. Postavlja se pitanje kako je data dozvola da se ta kancelarija smjesti u krugu vojnog objekta. Postavlja se pitanje i zašto ta kancelarija je jedina od Višegrada do Bijeljine. Odgovori na ova pitanja do danas su ostali nepoznanica, a novi migrantski talas tek nas očekuje. Snimanje i pristup krugu vojnog objekta strogo je zabranjen. Pa kako onda objasniti činjenicu da se po njemu kreću lica kojima je nemoguće utvrditi identitet? Naravno da to potpuno je pogrešno. Imajući u vidu da oni ulaze tamo gdje kasarna, gdje ima oružja, municije, svakako nadamo se da će Ministarstvo odbrane to pažljivo analizirati. Neiskorišteni vojni objekat izdat je na korištenje Terenskom uredu granične policije Bosne i Hercegovine u skladu sa sporazumom o saradnji između Ministarstva odbrane i tadašnje državne granične službe. Što nam je i potvrđeno u ranijem odgovoru iz Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine. Sukladno sporazumu o suradnji između Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine i Državne granične službe, ustupljen je objekt s pripadajućim parking prostorom i prostorom za obuku na korištenje. Također, navedenim sporazumom definirana su prava i obveze korisnika objekta i prostora, a što uključuje i sigurnosni element, te način ulaska u vojno kontrolirano područje. Čijom odlukom se Terenska kancelarija službe za poslove sa strancima našla u vojnom objektu izdatom graničnoj policiji, ostalo je nepoznanica. Na zvaničnom sajtu službe za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine navode da se terenski ured u Bijeljini nalazi u ulici Neznanih junaka, no na toj adresi ih nema. Na drugom kraju grada ulica Knezivo Cemberije vodi do kapije vojnog objekta i prostorija Terenske kancelarije sjeveroistok granične policije Bosne i Hercegovine. U istom objektu su i prostorije ove službe. Na naše telefonske pozive i pisane zahtjeve nisu odgovorili. Ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine također nije želio komentarisati ova pitanja. U kratkom telefonskom razgovoru rekao nam je da Bosna i Hercegovina nema novčanih sredstava da gradi nove objekte, te da on ne vidi ništa sporno u tome što se kancelarije ove službe nalaze u krugu vojnog objekta. Da pitanja o temi migrantske krize na relaciji Vlade Republike Srpske i Ministarstvo bezbjednosti Bosne i Hercegovine ne funkcionišu, potvrdili su nam i u timu za praćenje migracija. Ministarstvo bezbjednosti, odnosno krovna ministarstva na nivou BiH moraju jače da se uključe u rješavanje ove krize. Kancelarija službe za strance ne radi u dane vikenda, što tvrde predstavlja dodatni problem, kako licima koja čekaju na registraciju, tako i građanima. Iz gradske uprave i ranije su apelovali da bude uvedeno dvokratno radno vrijeme, da ne bi bilo zadržavanja migranata na ovom području. Apelujem još jednom na nadležne organe da naprave red, da nemaju ljudi praznog hoda, da ne moraju spavati na ulici.
Iz koordinacionog tima uvjeravaju da će zatražiti izmještanje kancelarije. Ja ću lično na sljedećoj sjednici koordinacionog tijela predložiti to da se uputi jedna informacija Ministarstvu bezbjednosti i Ministarstvu odbrane da se oni izmjeste makar van grada s obzirom da hodaju po grade. Nakon što u ovoj službi zatraže azil, mamac su za krijumčare, koji im za prevoz migrantskim rutama do određene destinacije unutar zemlje uzimaju od 2 do 10 hiljada evra. Izvještavanje o migrantima i izbjeglicama tačno je bitno. Naziv je radionice Evropske unije u Bosni i Hercegovini i udruženja BH Novinari koja je održana u Sarajevu. Kako se moglo čuti, mediji moraju prezentirati što je moguće tačnije, objektivnije i korektnije informacije o migrantima. Pod istraživačkom lupom bilo je izvještavanje 100 medijskih sadržaja iz 14 BH medija, među kojima iz Unsko-Sanskog kantona, javnih servisa i najčitanih portala. Poručeno je da je najveći broj izvještaja predstavilo migrante kao prijestupnike, a samo 13 do 15% njih je bilo objektivno. Mi nismo u ovom istraživanju nastojali da utvrdimo koji su to mediji objektivni, koji mediji nisu, već smo nastojali da predstavimo generalni trend medijskog izvještavanja u Bosni i Hercegovini. Ono što je bilo karakteristično za ove izvještaje jeste da često, znači, sadržaji nisu bili objektivni, izvori nisu bili objektivni ili uopšte nisu postojali. Iako je osnovni postulat profesije svijest o važnosti preciznog i objektivnog izvještavanja, neki od kolega novinara i dalje objavljuju senzacionalističke sadržaje i dezinformacije o migrantima, izbjeglicama i tražiteljima azila. Retorika i terminologija koju koriste pojedini novinari potiču većinu građana na predrasude. Čak jedan možda loš izvještaj ili tekst ili prilog može i tekako uticati na život pojedinca. Mi smo sami imali priliku da vidimo i da su naši sugrađani i prije par decenija i dan danas također migranti u nekim drugim zemljama. Hiljade migranata i dalje se nalazi na području Unsko-Sanskog, Hercegovačko-Neretvanskog te kantona Sarajevo. Evropska unija do sad je uložila oko 9 miliona eura, a prije nekoliko dana izdvojeno je još 13 miliona kako bi se pomoglo BH vlastima i partnerima, poručeno je na radionici. Sarajevska umjetnička asocijacija Ambrozija obilježila je 24 godine postojanja i djelovanja izložbom, videoinstalacijom i govornim činom u galeriji Zvon. Osnovana 14. februara 1995. godine, umjetnička asocijacija Ambrosija nastala je kao unutarnja potreba 7 umjetnika da progovore o vremenu i prostoru u kojem se nalaze. Prva potreba primarna u kreaciji Ambrosije je bila situacija u kojoj smo se mi 94. našli, u kojoj smo imali nekakve zajedničke ideje, estetike i nekako se slučajno 7 ljudi našlo, podijelili to i rekli hajmo to pokušati predočiti u nekakvu akciju. Pokušali su izložiti sve one termine koje su obrađivali u svom djelovanju u izložbi 24 monolog i videoinstalaciji i govornom činu, koji upravo govore o protekle 24 godine Ambrozinog djelovanja. Zapravo je ovaj rad nastao kao nus proizvod jednog pokušaja da radimo monografiju Ambrosije prije, sad ću vas lagati, 3 ili 4 godine, kada smo počeli kupljati korpus tekstova koji smo pisali i naprosto sam radio analizu tog teksta da bi se napravila nekakva vrsta uvoda u cijelu priču Ambrosije. Na izgled komplikovana, izložba grafova prepričava kompletnu priču o Ambrosiji, koja korištenjem riječi, slike, zvuka i pokreta gotovo četvrt stoljeća kreira i publicira vlastite artefakte. Gledali ste Dnevnik, sportski blok u nastavku vam donosi Boris Bilić. Hvala na povjerenju i ugodna večer.